Teška mehanizacija u punom je zamahu. Već se naziru obrisi budućeg bulevara koji treba da rastereti najfrekventniju drumsku saobraćajnicu u Crnoj Gori, od jaza do aerodroma. Ali neizvjesno je kako će dalje kroz Radanoviće, Kovačko polje i Lastvu Grbaljsku. Mještani se oštro protive gradnji saobraćajnice kroz kuće, ograde i imanja. Mi ne želimo da prodajemo, niti želimo, niti nas se zanima eksproprijacija, niti se zanima cena. Mi ne želimo da jedna ovakva saobraćajnica prođe kroz naša dvorišta, jer to niko normalan u svijetu ne radi, podlačim, najprometniju državnu saobraćajnicu kroz naša dvorišta. Radovi mogu da idu brzo gdje nema naselja i gdje se možda nešto i planiralo unaprijed. Ali sad idemo dalje, gdje treba provući bulevar. Mi smo još iz mnogo razloga protiv ovakve saobraćajnice, a prije svega iz bezbednosnih razloga svih učesnika u saobraćaju, naročito pješaka. Jer evo, pogledajte ovu našu školu iza nas ovdje, kako bi se ovdje bezbjedno održavali časovi i nastava i bezbjednost naše djece. Bulevar sa po dvije saobraćajne trake i razdjelnim ostrvom, trotoarima s obje strane i čak 12 kružnih tokova i 5 raskrsnica na ovih 15 km, smatra se boljim rješenjem od postojeće magistrale. Bulevar je projektovan kako bi mještani bili zaštićeni i sigurniji u saobraćaju, navode iz Uprave za saobraćaj. Da li ko si joj sagledao kad vi u jednu bocu sa uskim grlom usipate vodu? Što kad dođe, samo ćemo se brže nagomilati na jaz? Razmislite, gdje će on nastaviti poslije jaza? Najveća prednost ogleda se kroz smanjenje zagušenja saobraćaja i smanjenja broja konfliktnih tačaka, navode iz uprave. Saglasni su da će dolaziti do zastoja na ulazima u gradove, ali će, kako smatraju, zbog drugačije raspodjele dolazaka vozila, ovi zastoji biti manji i dodatno riješeni planiranom gradnjom bulevara kroz Tivat i obilaznica. Zahtijevamo hitan sastanak kod nadležnih državnih institucija, prije svega kod ministra saobraćaja i premijera, jer mi ćemo svim sredstvima demokratskim boriti se protiv ovakvog projekta, a ako bude trebalo i svojim životima. Sredstva u iznosu od 54 miliona eura za finansiranje ovog projekta obezbijeđena su iz kredita Evropske banke za obnovu i razvoj. Rok za završetak posla je 2 godine, ali već u startu je drastično kašnjenje, kao i otpori Grbljana.